Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov priznao je da mu je žao američkog predsjednika Josefa Bidena nakon njegovih izjava da Sjedinjene Američke Države ne dozvoljavaju Ukrajincima da napadaju Moskvu ili Kremlj. Nekako neprijatno mi je zbog činjenice da ponekad moram da komentarišem ponašanje Josefa Bidena. Šta će jedan čovjek, često iz humanih razloga, teško je shvatiti kako razmišlja, dodao je on. Ranije je američki predsjednik Joseph Biden izjavio da Sjedinjene Države ne podržavaju napade na Moskvu i Kremlj američkim oružjem. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.